danas ćemo predstaviti sustav za spašavanje Man Overboard Rescue. Sustav je osmišljen da bude trajno montiran na krmenom dijelu broda u vlastitoj PVC vrlo mekanoj torbi. Komplet sadrži jednostavnu za čišćenje PVC torbu i LifeLink remen. Osim LifeLink remena, tu je i 50 metara plutajuća konopa. Upute za korištenje jasno su ispisane na vrhu torbe. Najvažnija stvar kod ovog sustava sigurnosti jest da bude dobro montiran za krmeni dio broda. Budući da nikada ne znate kada bi vam mogao zatrebati, LifeLink bi uvijek trebali držati montiranog na vašem plovilu.